ljeto 2000. godine oformljen je fudbalski klub Omladinac. Njegovi osnivači su legendarni profesori fizičke kulture, pokojni Boško Čarapić i Stojan Njanjo Ivezić. Zajedničkim snagama i sa velikim entuzijazmom pokrenuli su tada prvu školu fudbala i okupili veliki broj dječaka. Sa vrijednim radom došli su i rezultati. Najveći uspjeh fudbalskog kluba Omladinac je u uzrastu do 15 godina 2005-2006. godine kad su bili prvaci Crne Gore i generacije 1987-1988 koja je igrala finale Kupa Crne Gore i bila druga u prvenstvu fudbalskog takmičenja Crne Gore. Đalović je jedan od članova generacije 87-88 godište koja je bila jedna od najtalentovanijih u Crnoj Gori. Uz Šćepana i njegovog brata Radomira, Omladinac je iznjedrio još nekoliko internacionalaca. To je bila veoma talentovana generacija gdje je se posebno istakao sadašnji golgeter fudbalskog kluba Jedinstva Žarko Korajca koji je ostvario veoma uspješnu internacionalnu karijeru. Još su se tu isticali kao igrači koji su ponekli fudbalskog kluba Omladinac Ermin Elić koji je bio i reprezentativac Crne Gore i još da ne zaboravim igrač koji je obilježio kako da kažem, obilježio fudbal u Crnoj Gori kroz reprezentaciju, kroz, znate i sami, osvajanje Lige šampiona sa Atletico Madridom. To je naš Stefan Savić koji je jednu godinu u toj generaciji do 15 godina igrao i osvojio prvenstvo Crne Gore. Do unazad 3 godine klub je uspješno vodio sjajni fudbalski pedagog Dušan Čarapić. On je iznjedrio dosta tih talenata i ostavio, što se tiče, po meni, što se tiče bilopoljskog fudbala, veliki trag. Na otkrivanju i afirmisanju fudbalskih talenata nastavila je da radi vrijedna i profesionalna ekipa mladih trenera. Nas 3-4 trenera radimo u ovom klubu. Šćepan Đalović je tu kao naš prvi predstavnik. Inače, nas je ko je Šćepan Đalović u bilopoljskom fudbalu. Zajedno sa mnom Jedinstvo smo igrali. Ovi mladi momci, pogotovo s nama zajedno što prave tu jednu ekipu odličnih ljudi i trenera, Pavle Čujović, Stefan Obradović, koji su mladi momci, još aktivni fudbaleri, što je jedan veći preduslov za bolji, što bi se reklo, angažman trenerski i što bi se reklo bolji taktički i tehnički plan. Normalno, ja ko stariji tu neiskusni znam dosta nekih stvari, ali više mogu da im sugerišem što se tiče nekih drugih stvari, a njeno je to da prenesu neke ideje na teren. Pošto sam rano završio sa bavljanjem fudbalom na poziv Šćepana Đalović, inače vlasnika škole fudbala, prihvatio sam da probam i da dođem i nekako se pronašao u tome i u radu sa djecom i vidio da mi to nekako ide od ruke i nadam se da je ovo tek početak i da ću ubrzo upisati licencu. U Omladincu trenira oko 80 dječaka raznih uzrasnih kategorija. Fudbalski klub Omladinac se takmiči u kategoriji pionira u okviru Sjeverne lige Crne Gore. To je generacija 2009-2010. Ostale uzrasne kategorije, zavisno od godišta, se takmiče u Betis ligi. To je u okviru našeg grada gdje nastupamo u 3 generacije. Znači 2011-2012 godište, 2013-2014 i 2015-2016 godište. Radimo znači ponedeljkom i četvrtkom u terminima od 6 do 8 sa mlađim generacijama, dok sa pionirskom selekcijom sve zavisi od utakmica, ali svakako da radimo sa svakom generacijom do 3 do 4 puta nedeljno. Treninzi fudbalskog kluba Omladinac se odvijaju u sportskom centru Betis. Jedna grupa dječaka, druga grupa dječaka trenira u sali gimnazije Miloje Dobrošinović. Talenata ne hvali u Omladincu. Ipak, nekoliko njih ozbiljno su skrenuli pažnju stručnjaka. Imamo čak par dječaka, recimo u jednom 13. godištu imamo Vlaović Vasilja koji je možda najbolji dječak, u tom godištu u 15. imamo jednog Mrdaka koji je također dobar. U 9. godištu inače ta pionirska selekcija koja za godinu mlađa od ostalih, imamo jednog Adrijana Rabrenovića koji je vrhunski talenat i igrač uz normalnu njenu saradnju.
Tako da mislim da imamo sve preduslove za jedan ozbiljan rad i vrhunski rad. Desetogodišnji Vasilije Vlaović već 4 godine igra za Omladinac. Svojim asistencijama i efektnim golovima iz slobodnjaka osvojio je simpatije mnogih. Igram napadača, kada sam bio mali sam gledao utakmice i svidio mi se taj sport. A ljubav prema fudbalu dijele i njegove klubske kolege, Pavle, Mihajlo, Luka i Marko. Pa gledao sam utakmice, to mi je omiljeni sport i taj sport volim. Jer je to super sport. Pa kad sam bio mali gledao sam razne utakmice i to mi se sviđalo da upišem fudbal. Kad sam bio mali gledao sam starije kako igraju i sviđalo mi se. Zato što mi se svidio taj sport i zanimljivo mi je. Njihovi uzori su planetarne vedete. Neymar i Messi. Messi. Luka Modrić. Pa Vinicius. Messi. Idoli ovih dječaka su do uspjeha stigli uz mnogo rada i odricanja, a svi posjeduju još jedan bitan faktor u fudbalu, na koji treneri omladinca obraćaju posebnu pažnju. Osnovno je tehnika. Tehnika i tehnika. Sve ostalo će doći, oni će dobiti na snazi, na svemu ostalom, ali tehnika. I fudbalski način razmišljanja. Da to dijete s loptom kad je u nogama, da on zna šta će s njom. Sve ostalo je lako da se završi. Kao i svi klubovi u Bijelom polju, najveći izazov sa kojim se suočava fudbalski klub Omladinac je nedostatak terena za trening i utakmice. Treba nam pomoć. Što se tiče te stvari. Mislimo da imamo znanje, iskustvo, mladost, sad ove druge stvari trebaju na terenu. Možemo mi da pričamo i o ovome i o onome, ali mi u bjelopoljskom fudbalu, ako ne budemo imali teren, možemo samo da pričamo prazne priče. To je na sjever možda najveći problem u Bijelopolju. Cilj fudbalskog kluba Omladinac od osnivanja do danas je jasan. Da se kroz fizičke aktivnosti djeca edukuju, da djecu usmerimo na pravi put. Nije samo cilj da se takmiče i da osvaljaju medalje i da ne možemo svi igrati fudbal, ali uglavnom da se bave nekim fizičkim aktivnostima. Da se djeca zabave, da se druže, da stiču sportske aktivnosti i navike, a ostalo mi, ako prepoznamo da se radi o vremenom, o talentovanom djetetu, mi pojačavamo rad sa njim i nadamo se da će ova škola fudbala napraviti nekog dobrog fudbalera. A stopama Savića, Koraća, Alića i Đalovića sada hode neki novi klinci.